Poštovani gledalci, gost televizije Arena je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i predsjednik Demosa političke stranke Nove na političkom nebu u Republici Srpskoj, gospodin Nedeljko Čubrilović. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za razgovor sa nama. Dobar dan, hvala vama. Evo, gospodine Čubriloviću, da prvo krenemo od nekih opštih tema koje su aktuelne. Evo, nedavno smo proslavili dan Republike Srpske, u Banja Luci je bilo svečano. Republika Srpska proslavila 27. rođendan. Kako vi to gledate? Kakav je danas položaj Republike Srpske iz vašeg ugla? Pa sigurno da je Republika Srpska veoma prepoznatljiva na političkom nebu ovog prostora i Evrope. Da je Republika Srpska obilježila 27 godina postojanja sa određenom dozom ponosa, bez obzira na napade koje su slijedile od onih koji stalno spori taj datum kao nešto što treba obilježavati u Republici Srpskoj. To je dan kad je Narodna skupština, odnosno Skupština Srpskog naroda 1992. godine donijela odluku o formiranju Republike i moram reći da su ljudi bili vizionari sa pogledom u budućnost, kako to treba i kako može da funkcioniše na ovom prostoru. Ja moram reći da je ne samo u Banja Luci, nego i širom Republike Srpske u mnogim lokalnim zajednicama taj dan obilježen svečano i da mi treba da obilježavamo taj datum kao datum osnivanja i nastanka Republike Srpske sa određenom dozom i zadovoljstva i ponosa, ali i sa poštovanjem prema onima koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. Evo, ponovo se pominje pitanje ustavnosti Republike Srpske. Pa to pitanje ustavnosti dana Republike, to je bilo nekoliko puta na provjeri. Mi smo novim zakonom uskladili sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ne vidim razloga da se ponovo i uvijek iznova počinju ta pitanja. Tu se samo gubi energija i vrijeme, a ništa novo neće se donijeti. Republika Srpska ima svoj dan rođenja. Vi ne možete da mijenjate taj datum i da određujete neke datume da dogovarate, jer vi ne birate svoj datum rođenja. Prema tome, ne vidim razloga za ponovno pokretanje. Mi se ponašamo na zakonit način i ne vidim nešto što bi moglo da se prigovori i Republici Srpskoj i njenom rukovodstvu pri obilježavanju ovog datuma. Vi ste na čelu Narodne skupštine Republike Srpske, evo već u drugom mandatu. Za izvršnu i zakonodavnu vlast u Republici Srpskoj može se reći da je veoma brzo formirana. Formiran je parlament, poslanici su položili zakletve, izabrana je i nova vlada u Republici Srpskoj. Pa i to govori o organizovanosti ovog dijela Bosne i Hercegovine, dakle Republike Srpske. Mi, evo, već iz saziva u saziv Narodne skupštine formiramo vlast na zakonom predviđeno način i poštujući vremenski termin održavanja i konstituisanja tih institucija koje treba prije svega Narodne skupštine, vlade i svega ostalog što treba da se bira nakon izbora. To govori i o organizovanosti same Bosne i Hercegovine. Vi u drugom dijelu gotovo nemate ništa urađeno na vrijeme ili ono što je trebalo da bude urađeno na vrijeme. Iz tog razloga može se zaključiti i konstatovati da Republika Srpska je ta koja je organizovaniji dio Bosne i Hercegovine u kojoj sve institucije funkcionišu počev od predsjednika Republike, Narodne skupštine, vlade i svih onih organa koje se formiraju kao kreacija tih vlasti. Dakle, ja mogu samo priželjkivati da Republika Srpska nastavi sa svojom organizovanošću i da provodi na zakonom propisan način sve ono što građani Republike Srpske od nje očekuju. Bilo je najava da će Savjet ministara Bosne i Hercegovine biti formiran do kraja prošle godine. To se nije dogodilo i vidimo da postoje problemi u federaciji. Kako vi to vidite? Pa to vidim kao pozicioniranje političkih stranaka koje žele da učestvuju u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Iz Republike Srpske je jasna i čista situacija i tu imaju definisani prijedlozi i notirani problemi koji mogu da budu, ali i da se rješavaju. S druge strane, imate dva člana predsjedništva, jedan koga ne prizna većina naroda za koju on smatra da predstavlja i drugi čija stranka je gotovo eliminisana na svim lokalnim nivovima i kantonalnim nivovima u federaciji iz vlasti. A jedini ozbiljen faktor je baš ta stranka koja može da učestvuje u kreiranju savjeta ministara.
Dakle, pozicioniranje tih političkih stranaka je dodatna nervoza unutar predlagača i unutar onih koji misle da će svojim prijedlozima nešto da ugrozi. Još ako tome dodamo da međunarodni ili dio međunarodne zajednice želi da kreira političku budućnost formiranjem savjeta ministara i uticajem na savjet ministara u Bosni i Hercegovini, to dodatno komplikuje situaciju. Zato mislim da bit će teško kod formiranja savjeta ministara, ali isto tako očekujem da se ljudi urazume, da rade posao za koji su izabran i da taj savjet ministara ipak bude formiran u narednih mjesec, dva dana. Rokovi jesu probijeni, zakon jeste prekršen, ali, Bože moj, bolje da se to završi što prije nego li da čekamo godinu i više dana. Prije što popričamo o kadrovskoj politici u Savjetu ministara i u Vladi Republike Srpske i javnim ustanovama i preduzećima u Srpskoj, evo da vas pitam, po čemu ćete vi pamtiti prošlu godinu? Da li je taj raskol u DNS-u obilježio iz vašeg ugla proteklu godinu ili je bilo tu još nekih dešavanja? Pa to bi bilo kad bi gledali sužeg aspekta, ali ipak prošla godina će biti obilježena po izborima koji su bili na nivou Bosne i Hercegovine i na nivou Republike Srpske, koji su protekli ipak u demokratskim odnosima, koji su dali kreaciju kakvu su dali i u Federaciji i u Republici Srpskoj. I u tim izborima pozicija tadašnja u Republici Srpskoj pokazala je da je bolji dio Republike Srpske i dobila je još više na samim izborima. I dokaz za sve to da je to ipak završeno na odgovarajući način je formiranje ovih institucija o kojima smo govorili u Republici Srpskoj. Dakle, to je sigurno jedan, ako ne najznačajniji dio koji je obilježio 2018. godinu. Ovo što se desilo u demokratskom ili u mojoj bivšoj političkoj opciji, to je proizvod ili splet okolnosti koji je počeo i nešto prije izbora, svoje finale doživio u izbornoj kampanji, a onda i poslije izbora. Ja ipak to hoću što prije da zaboravim, da se okrenem političkoj stranci koju smo formirali, koja po svemu onome što kakva saznanja imamo, ima veoma dobru perspektivu, veoma je prihvatljiva i prihvaćena u našem glasačkom tijelu, a sljedeći lokalni izbori će da pokažu zaista kakav je kvalitet i kolike kapacitete te stranke. Prošle godine, čini mi se negdje u martu, je bila sjednica predsjedništva DNS-a ovdje u Bijeljini. Ja sam razgovarala sa liderom DNS-a Markom Pavićem i tada mi je rekao da je gužva pred vratima, žargonski rečeno, DNS-a. Da li upravo ta gužva izazvala probleme u samoj stranci? Pa ja ne bih o tome kako je to, koliko komentarisao i vidio. Ipak je to do nas sami, pa i samog najužeg rukovodstva DNS-a. Nikakva gužva ne može napraviti probleme ako nije plodno tle za te probleme. Da, to se spočitava lideru DNS-a Marku Paviću da je u stranku došao veliki broj novih kadrova koji su preuzeli vodeće uloge. Pa ja prvo ne bih rekao da je došao veliki broj kadrova, drugo ne bih rekao da je neko preuzeo, njima je dato na tacni. A evo, budući rezultati će pokazati koliko ko zaista vrijedi na političkoj sceni. Demos je nova politička partija na čijem ste vi čelu i mora se istaći, evo, razgovaramo u Bijeljini, veliki broj kadrova, odnosno bivših članova DNS-a je pristupio Demosu, formirani su gradski odbori. Kako ide situacija sa formiranjem širom Srpske? Pa situacija sa formiranjem opštinskih i gradskih odbora je veoma dobra. Mi već sada ovog trenutka možemo konstatovati da imamo ove odbore spremne za sazivanje skupštine i mi ćemo to uraditi u narednih mjesec, dva dana. Odnosno, krajnji rok je do kraja marta, obzirom na ove praznike i obzirom na vremenske prilike. Naše zadovoljstvo je što su ljudi prepoznali gdje treba da stanu i na koju stranu stanu. To su oni ljudi koji su sa nama radili i gradili politiku tokom svih ovih 20 godina. I ja prvo želim da im se zahvalim, a drugo i da izrazim zadovoljstvo što je to baš tako. Gdje očekujete najveću podršku? Bijeljina,
Koje su to još lokalne sredine? Pa mi imamo veoma dobru podršku u svim gradovima i imamo većinsku podršku što se tiče naše zajedničke političke opcije u svim gradovima, izuzev Prijedora. Dakle, ali ja ne bih htio unaprijed da licitiram, kažem, sačekat ćemo lokalne izbore, rezultate i onda vidjeti koja je to stvarna vrijednost. Da li to znači da je Demos već počeo pripreme za lokalne izbore? Pa Demos samim osnivanjem je počeo pripreme ne samo za lokalne izbore, nego za svoje političko biticanje na političkom nebu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Tu su veoma ozbiljni ljudi, iskusni kadrovi, koji su godine proveli ne samo u politici, nego i na drugim poslovima, mnogi ljudi koji ne žive od politike, ali hoće da daju svoj doprinos ovoj političkoj opciji. Dakle, potencijal postoji, a rezultate očekujemo. Kada pogledamo danas političku scenu u Republici Srpskoj pa i Bosni i Hercegovini, mora se reći da postoje dva centra. Gdje je tu Demos? Gdje je njegovo mjesto? Demos je stranka centra desno orijentisana, veoma bliska građanima i narodu, dijelit će i dijeli sudbinu naroda. Svi ti ljudi koji su, ne želimo da gradimo lidersku stranku, želimo da gradimo stranku sistema. Pokušat ćemo nešto novo da unesemo u biticanje političkih stranaka na ovom prostoru. Vidjet ćemo koji je to domet, koliko ćemo uspjeti. Na početku smo, formiramo timove, imamo ljude koji političku misao žele da razvijaju u tom pravcu. Vidjet ćemo. Kako je raspoloženje građana? Veoma dobro. I građana, a i samih članova Demosa. To je zaista jedan lijep osjećaj kad se nalazite. Vi ste vidjeli danas, mi smo imali oko 90% odziv na ovaj glavni odbor. Vidjeli ste ljude u kojoj atmosferi radi, da je to veoma prisan prijateljski odnos, drugarski odnos. Ja želim da tu atmosferu zadržim i kroz naš budući rad. A kad se tako radi, onda sigurno može se očekivati plodovi tog rada. Sada zanimljiva je ta pozicija učešća u vlasti u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Gdje su vaši kadrovi profilisani? Pa, tek će da se razgovara. Mi nismo se opredijelili za ovo zbog učešća na nivou vlasti ovo ili ono, ili na poziciji ovo ili ono, nego jednostavno to je urađeno posle isključenja određenih članova i da kažem osnivača bivše političke opcije. Krenuli smo ovim putem koji smo krenuli. Tek krajem ovog mjeseca ili početkom drugog mjeseca počet će razgovori unutar pozicija oko podjele ili učešća na pojedinim nivoima vlasti. Svakako da očekujemo i za Demos određena rješenja kadrovska i imamo ljude. A prije svega htjeli bi tije ljude koji obavljaju važne funkcije već sada da oni to nastave ili su pokazali svojim rezultatima da veoma uspješno radite poslove. Da li tu mislite na dvije važne institucije, javna ustanova Vode Srpske, čije sjedište u Bijeljini i na čelu je kadar vaše stranke i rudnik i termoelektrana u Ugljeviku gdje je također kadar? Da, svakako mislimo na te dvije pozicije i kažem, pregovori će početi krajem ovog ili početkom idućeg mjeseca i vidjet ćemo. Kakva su vaša očekivanja, gospodine Čubrilović, evo na početku smo godine, kakva su vaša očekivanja u nekom narednom periodu? A mislite na u kom? Na političku scenu, mislim. Pa ja očekujem prije svega da ovo ide ka smirivanju. Uzburkanost koja je počela pred samu izbornu kampanju i nastavila se tokom kampanje, a pogotovo poslije konačnih rezultata, ne doprinosi ničemu što se može nazvati dobrim na ovom prostoru. Očekujem da se ljudi razume, da rade poslove na koje su izabrani ili birani neposredno birani od građana, da se okrenu problemima rješavanja tih pitanja, a da rješavanje tih pitanja mogu da se rade samo ako imamo stabilnu političku scenu. Ta politička scena koja je sada sigurno ne govori o tome da ovdje treba da dođu investicije, da ovdje treba da se rade neki veliki investicioni projekti. I iz tog ugla gledano mislim da će politički akteri smoći snage da pregovaraju kao partneri, a ne kao neprijatelji i da budemo jedni drugima ovdje od koristi i da međusobno više se uvažavamo. Smirivanje političke scene mora što prije da se desi ako želimo prosperitet Republike Srpske,
više radnih mjesta, veći bruto nacionalni dohodak. Ako želimo da imamo uređenije odnose, onda ne treba da stvaramo neprijateljsko okruženje ni po jednom pitanju. Hoćete li se boriti za otvaranje većeg broja radnih mjesta? Evo, i vi ste prepoznali taj problem, a imamo problem u društvu da veliki broj mladih odlazi odavdje. Naravno da ćemo se boriti. Mi inače u politici Demosa realni sektor je jedan od prioriteta. Kad kažem realni sektor, onda se to misli na privredu i privredni razvoj, a sve ostalo je nadogradnja i kultura i sport i sve ostalo. Mladi ljudi treba da nađu svoje mjesto, ne samo na političkom nebu Republike Srpske, nego prije svega u realnom sektoru, da odžive od svog rada. Njima država treba da stvara uslove, a inicijative i ideje tih mladih ljudi treba da dođu u tom ambijentu, u takvom ambijentu do izražaja, i onda će ta radna mjesta za kojim vapi ne samo naš prostor, nego i drugi dio Bosne i Hercegovine i naše okruženje. Ista vam je situacija i u Hrvatskoj i u Srbiji. Ti mladi ljudi sa svojim idejama će nalaziti rješenja sami za sebe. Pomenuli ste Srbije, ovo privodimo razgovor kraju. Postoji dobra parlamentarna saradnja sa Narodnom skupštinom Srbije. Što se tiče saradnje Republike Srpske i Srbije, evo, i premijer je naravno otišao u prvu posjetu Srbiji, kako je obećao, premijer Republike Srpske. Kako vi to vidite? Ima li prostora još za unapređenje te saradnje? Pa moram reći da Srbija je odigrala u proteklom periodu veoma važnu ulogu što se tiče Republike Srpske. Uz to neću da ne pomenem ni Rusku federaciju, koja je svojim stavom i svojim odlukama nekoliko puta presudno uticala na odluke vezane za Republiku Srpsku. Prije svega kad se misli na neka dešavanja u građanskom ratu u Bosni i Hercegovini. Dakle, njihov doprinos u ovom periodu je bio nemjerljiv. Ja se nadam da će ta saradnja da se nastavi i dalje. Saradnja na nivou parlamenta i Republike Srbije i Republike Srpske je veoma dobra. Ta saradnja nije samo na nivou predsjednika parlamenta, nego i na nivou odbora i na nivou direktnih kontakata. A pogotovo nam je važna ova privredna saradnja. Vi znate da je ovdje ovaj most na Rači Srbija isfinansirala još prije 20 godina, da je most u Bratuncu također Srbija isfinansirala, da je podigla mnoge škole, mnoge vrtiće, obnovila mnoge domove zdravlja. Evo, očekujemo izgradnju autoputa. Izgradnja autoputa koja je sad aktuelna u pregovorima. Ja se nadam da će već u tokom ove građevinske sezone otpočeti neki radovi od Kuzmina prema Rači, a mi da ćemo nastaviti ovaj projekat Brčko-Bijeljina i dalje prema Rači, da ćemo što bliži biti ne samo na nivou zakonodavstva, političke saradnje ili ekonomske, nego i komunikacijskom vezom. Ovaj autoput možemo samo da priželjkujemo da bude što prije, onda smo veoma blizi jedni drugih na svaki način. Za Bijeljinu je to posebno važno. To je važno i za Republiku Srpsku, a i za Bijeljinu svakako. Gospodine Čubriloviću, evo, ja vam na samom kraju razgovora želim sreću novu godinu i ove praznike. A šta biste vi poželjeli našim gledaocima? Ja također želim srećne praznike i novu godinu, da građani traže svoje mjesto u Republici Srpskoj i da vjeruju u Republiku Srpsku. Vjerujte, nigdje se bolje ne osjećate nego svoji na svome. Uslove za to treba da stvori država i zato su tu izabrani predstavnici naroda, da bi građani mogli da uživaju benefite tih dobrih uslova i da sami svojim idejama kreiraju svoju budućnost. Hvala vam za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste bili gost televizije Arena. Ja želim puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama također. Poštovani gledaoci, naš i vaš gost bio je gospodin Nedeljko Čubrilović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i predsjednik Demosa.